Hani ne vidi? Hani ne vidi? Prva runda. Ovo je Šabac protiv Šapca, a? Šabac protiv Šapca. Oho, doni. Oho, gdje ja. Kraj prve runde, molim vas sudije proglase pobjednik u prvoj rundi. Sudije. Prva runda, crveni. Za navedni meč neka se pripreme Šlezija Klanja crveni ugao i Marković Lazar plavi ugao. Ti kad pogledaš sad ovaj, ne? Druga runda, vrijeme. A po međunarodnim pravilima ima malo da je kompletno za prati. Par medicina. Ko pobedi na nema Andrina u sreću za Ding! Udio ne mali. Ding! Čekaj samo porediti. Kajši! Ding! Kraj druge runde, molim vas sudije proglase pobjednika u drugoj rundi. Sudije. I druga runda je crveni, pobjednik u meču je Ilić Nađa. Naredni meč, Šlezija Klanja crveni ugao i Marković Lazar plavi ugao.